U sredu, 24. jula s početkom u 20 časova, u klubu za dnevni boravak Doma za odrasle i starija lica Sveti Vasilije Ostroški Čudotvorac, koji se nalazi u ulici Maršala Tita broj 68 u Novom Bečeju, biće održano poetsko veče pod nazivom Veče Mike Antića. U programu će učestovati Zdenka Trifunjagić, profesor Milan Bojanić i Ervin Gazdag. Ulaz je slobodan.